Dana 20. decembra 2018. godine raspisan je javni poziv za regresiranje troškova prevoza studenata u akademskoj 2018-19. godini. Konkurs traje do 15. januara 2019. godine. Na konkurs mogu da se prijave studenti koji imaju prebivalište na teritoriji opštine Šid, a svakodnevno putuju do mesta studiranja. Sve prijave se podnose u uslužnom centru opštinske uprave opštine Šid.